duga tradicija proizvodnje stočne hrane. Znanje i stručnost. Besprekoran sistem kontrole proizvodnje. Za proizvod vrhunskog kvaliteta. Zajedno do boljih rezultata. Vaš The House. Agroprognoza. Vremenska prognoza za poljoprivrednike. Prognoza vremena od 7. do 16. juna. Početak juna obeležilo je nešto svežije vreme nego što je uobičajeno za ovo doba godine. U Srbiji se prognoziranim vrednostima standardizovanog padavinskog indeksa 1 u prvom periodu očekuje promenljivo oblačno vreme, potom suvo sa dužim sunčanim intervalima, a zatim nestabilnije sa pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Temperatura vazduha bi bila bez bitnije promene, maksimalne temperature od 26 do 29 stepeni. Prema prognoziranim vrednostima standardizovanog padavinskog indeksa 1 na celoj teritoriji Srbije preovladavaće normalni uslovi vlažnosti. Agroprognoza. Vremenska prognoza za poljoprivrednike. Vaš The House.